On je zbog svađe sa Mionom doživeo potpuni kolaps. Tokom popodneva u reality Elita, Nenad Aleksić Ša doživeo nervni slom nakon saznanja da se njegova bivša supruga Vanja Gnjatović oglašava napolju. Ovaj događaj izazvao je burnu reakciju u reality kući, dok je Ša počeo da urla iz petljenih žila. Nenad Aleksić Ša, koji je inače poznat po svom temperamentu, nije mogao da sakrije bes i frustraciju nakon saznanja o spoljnim dešavanjima. Njegovi cimeri su bili u šoku zbog njegovog iznenadnog nervnog sloma, a produkcija reality je morala da reaguje kako bi smirila situaciju. U jednom trenutku Nenad je naglo upozlilo od stresa i besa, pa je počeo da pljuje svuda oko sebe. Obezbeđenje je sve vrijeme bilo u pripravnosti, jer je Nenad pretio da će nauditi sebi, pokušavajući da izazove reakciju i sažaljenje kod takmičara, kako ga više ne bi komentarisali.